أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Danas govorimo o dva Allahova dželešanuhu lijepa imena, Hafid i Rafija. U Kur'anu se ne spominju ova dva imena na ovakav način. Govori se kao glagol i govori se kao spojenica. Kad uzvišeni Allah dželešanuhu govori Isau alaihi salam, inni mutawaffike wa rafi'uke ilayhi. Ja ću te usmrtit i podignut sebi. Rafija znači onaj koji podiže. Možda najplastičniji primjer, ova dva imena za nama najlakše shvatiti, uzeti iz savremenog arapskog jezika, kad se kaže es'ar munhafida i SR murtefija, kao sniženje i poskupljenje. Spuštanje, hafid, onaj koji nekog spušta, obara, pojeftinjuje, spušta mu cijenu, spušta mu ugled, spušta mu stepen koji ima kod Allah dželešanuhu. I rafija, kada Allah dželešanuhu nekog podiže, koji je bio na niskom, onaj položaj. Na koji sve način? Allah dželešanuhu kaže refi'u deređat. Onaj koji podiže stepene ugleda. Pa imamo, kad poslanik alejhi salatu vesselam govori, ko uradi to i to, piše mu se 10 dobrih dijela, više mu se 10 hrđavi, podiže se za 10 stepeni kod Allaha dželešanuhu. Ja. Kad Allaha dželešanuhu nekog omalovaži, ko je bio i za sebe mislio, kaže faraon, ene rabbukumul a'la, ja sam vaš najuzvišeniji gospodar. A Allaha dželešanuhu ga ponizio, oborio mu tu vrijednost i mi govorimo da je on prokletnik. I kad nekog hoćemo baš da osudimo, kao on je faraon, firaune jedan. To su nekad govorile naše nane svojoj djeci, svojoj unučari. Iblis je za sebe mislio da je na golemom stepenu, pa ga Allah dželešanuhu spustio i trajno prokletim učinio i mi ga spominjemo na takav način. Munafici za sebe misle da su golemi. A Allah dželešanuhu kaže da su bez vezi. I vidite početak sure Munafikun. Kad Allah dželešanuhu kaže idza dža'akal munafikun qalu nashhadu innaka rasulullah. Kaže kad ti dođu munafici, oni kažu mi svjedočimo da si Allahov poslanik. Wallahu ya'lamu innaka rasul. Allah najbolje zna da si njegov poslanik. Wallahu yashhadu. A Allah je svjedok innal munafikina lekadibun, da su munafici lažljivci. Imamo jednu situaciju o kojoj mi trebamo dobro promisliti. Svi mi, vjernici, trebamo dobro promisliti. Imate u suri Nisa, kada Allah dželešanuhu kaže Elem tere ile ledine jezumune ennehum amenu bima unzile ilike oma unzile min kablike. Yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Nakon ajeta u kojem Allah dželešanuhu naređuje pokoravanje Allahu, pokoravanje poslaniku alejhi salatu vesselam i ulil emru, izabranim nosiocima dužnosti. Pa ako imate neki nesporazum, kada Allah dželešanu u ovom ajetu, vratite se Allahu i njegovom poslaniku, alejhi salatu vesselam. Ako vjerujete u Allaha i u onaj svijet. Zalike hajrunu ahsanu tevila, to vam je najbolje i najljepše tumačenje. Mi, eto, ko možemo priznat da vjerujemo u Allaha dželešanuhu,
ali teško nam je priznat postojanje drugog svijeta. Međutim, Allah Dželešanuhu od vjernika traže da vjeruju i u onaj svijet. I to je sastavni dio vjerovanja. I odmah poslije toga ajet. Znači, pokušajmo, kad učimo Kur'an, kad tumačimo Kur'an, da pogledamo i one ajete koji su ispred i one ajete koji su iza. Pa nije nam najjasnije. Pročitajmo čitavu suru, pa i onu prethodnu i onu koja slijedi, da bismo izvukli i donijeli pravi sud. Ne uzimajmo samo jedan, ko što se je desilo jednom, jel, kaže, bio je neki sohbet, neđe se je bilo pozvato, iznešena je sofra i kaže, jedan taj hođa je rekao, ljudi jete i pite, Allah je rekao jete i pite. I rekne jedan insan, jest kaže, ali Allah Dželešanu rekao, vola tusrifu i ne precjerujte. Kaj ne znam ja dalje, nisam hafiz, ja znam samo jete i pite. Pokušajmo da ne tumačimo Kur'an onako kako nama paši, nego onako kako je on objavljen. Makar bilo nama potjesno. Makar nam se ne slagalo s našim prohtjevima, s našim čifovima. I Allah Dželešanu kaže, odmah posle ovog ajeta, nakon pokoravanja, kaže, zar niste vidjeli one koji tvrde, zam je tvrdnja, da vjeruju u ono što se tebi objavljuje i ono što je prije objavljeno, Yuriduna an yatahakamu ila tagut. A oni hoće da prihvate sud taguta. Tagut je sve ono što odvraća od Allaha Dželešanuhu. Da li je to naš čejf, da li je to karijera, da li je to porodica, da li su to djeca, da li su to, ne znam ja, nešta, ili je to šeitan, ili su to kipovi. Nebitna je stvar. Sve ono što odvodi od Allaha Dželešanuhu naziva se tagutom. Vakad umiru en jekfurubi, a naređeno im je da ga ne slušaju. Da tagutu se ne pokoravaju. Vajuridu šeitanu en yudillahum dalalem beida, a šeitan hoće da ih daleko odvede u zabludu. Vajda kile lahum ta'alav ila ma enzala Allahu wa ila rasul. A kad im se rekne, hote vam, onom što je Allah Dželešanuhu objavio i poslaniku, ali in salatu wassalam, ra'aytal munafiqina yasudduna anke sududa, vidiš munafike kako se od tebe okreću. Jasno, bježe od tebe i suprotstavljaju ti se. Neka ćemo, inša Allah, kad završimo sa Allahovim Dželešanuhu lijepim imenima, govorit ćemo o osobinama munafika i zadržavat ćemo se na njima. Na izgled, jesmo se malo udajali, ali nismo. Allah Dželešanuhu uzdiže one koji se pridržavaju njegovih propisa, a omalovažava one koji se ne pridržavaju, koji ostavljaju njegovu objavu, koji ostavljaju slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hafid Rafija. Bez obzira, pazite, u predislamskoj Mekki, Ebul Hakem, imao čovjek nadimak taj, mudri, otac mudrosti. Ja, poslanik alejhi salatu vesselam dao mu nadimak Ebu Džehl. I nama je on svima poznat kao Ebu Džehl, neznalca, izvor neznanja, otac neznanja. To mu je alejhi selam dao to ime. Po Allahu i Dželešanuhu odredbi, alejhi selam nije ništa govorio na pamet, nego onako kako mu Allah objavi. Ostao je poznat i umro je kao Ebu Džehl, otac neznanja. Nije kao otac mudrosti. To mu je predislamski nadimak, ali kad je dobio od Alije Selama, kasnije je ostao ko Ebu Džehl. Nema više, istorija ga ne pamti po pameti. Allah Dželešanuhu mu oborio njegovu vrijednost.
Kaže Allah Đelešanuhu, يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Doista Allah Đelešanuhu uzdiži one koji vjeruju od vas i one kojima je dato znanje na visoke stepene. Što su muslimani onda ovako bez veze danas? Što se ne pridržavaju onog što im je Allah Đelešanuhu rekao. Zbog toga smo mi ponisko. Prvi farz koji nam je Allah Đelešanuhu naredio, prvi farz je bilo da tražimo znanje. I poslaniku, alejhi salatu vesselam, Džibril me kaže, ufatio da mi je došlo zlo. Nije mu bilo dobro. Bio mu zori. I rekao, ikra, čitaj. Ma, ene bi kari. Ne znam ja čitaj. Kao opet me stisnu. I opet mi došao zori. Ikra. Opet čitaj. Izučavaj, istražuj. I mnogobrojni su hadisi koji govori o znanju. Allah Đelešanuhu u mnogobrojnim ajetima potiče na znanje. Kul hel jeste vi ledine ja'lemune o ledine la ja'lemune. Reci, jesu li isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Allah Đelešanuhu kaže, uzdignu se one koji znaju, prije toga one koji vjeruju. Ne može čovjek koji ne vjeruje u postojanje ahireta, ne može za sebe tvrditi da je kompletan vjernik. Može on vjerovati u postojanje Allaha Đelešanu i priznavati njega kao nekakvu silu koja upravlja svijetom. Ali mora vjerovati u ahiret. Mora vjerovati. Nije ga vidio, ali jesmo Allaha Đelešanu mu objavio i kazao kakav. Jest poslaniku, alejhi salatu vesselam, pokazao i alejhi salam vidio i rekao nam kakav. Mi to moramo vjerovati. Mi moramo vjerovati da nakon smrti ima još nešto. To moramo nositi u sebi. To moramo. Mi ono hoću, neću. Moraš vjerovati. Ako hoćeš da budeš uzdignut kod Allaha Đelešanuhu. Mi smo to ostavili. Mi vjerujemo ono što nama paši. Ono što nam ne odgovara. Ali to je židovska politika. Nije Allah Đelešanuhu prokleo zato što su jedan dio knjige vjerovali, jedan dio nisu. Ovo nam paše iz te vrata, pa to ćemo vjerovati. Ovo nam ne paše i to ćemo promijeniti. Ne može se djelomično vjerovati u Kur'an. Ili ga vjeruješ, čitavog, ili imaš problem. Ne može se kazati, meni ovo odgovara iz Kur'ana, ovo nije za naše vrijeme. Kur'an se ne prilagođava nikom. Svijet se prilagođava Kur'anu. On je objava. I on je vrh. On je vrh. Ne mere vrh ići pod nogi. Ne. Nego, ovo je zakon. Ja se prilagođavam zakon. Ne penjem se iznad njega. I ne mogu se popiti. Kogod je krenuo gor, Allah ga je Đelešanu mu oborio. I oni koji znaju. Nije znanje završiti fakultet. Nije znanje doktorirati. Znanje je primijent naučeno. Što kradimo? Evo, on je škole završio, ali ne valja ništa. Nije primijenio ono, nije škola prošla kroz njega. Poslanik alejhi salatu vesselam, kad govori o znanju, kaže primjer onog koje je naučio nešto i drugim kazuje, a sam ne primjenjuje, primjer svijeće koja drugim osvjetljava, a sama sagorijeva. Nema fajde. Ima fajde od njegovog znanja, ali on lično nema koristi. Ne može se za njega govoriti da je učen. Ma kakvu školsku spremu ima. Znanje je primijenit u svome životu.
Nakon ovog prvog farza, poslanik alejhi salatu vesselam kaže: svaki dan u kojem nisam nešto novo naučio, smatram propalim. A? Učimo li mi svaki dan? I tu trebamo tražiti razlog što su muslimani ovako bez veze danas na dunjalku. Što ih ne zarezuje niko ni za suhu šljivu, niti iko uzima za ozbiljno. Milijarda i po haman muslimana na dunjalku, isto ko da ih i nema. A šta oni muslimani, ajte, pusti mani, kakvi muslimani. Oni da nješta valjaju, ne bi bili da ih svako zavitlava. Gdje je razlog naše neznanje? Draga braćo, mi ne znamo ništa. Allah Dželešanuhu diže vjernike i diže učene. Njima podiže stepen. Njima podiže stepen. Svako sebi privatno nek postavi pitanje. Kolika je moja vjera? Koliko ja vjerujem? A koliko radim po svom čefu? I koliko ja znam? Znam li ja išta? Jer sam se ja potrudio da išta naučim. U nas je opravdanje, kad more on, mogu i ja. Kad more, ne znam, skoro priča, nedavno, kaže, kad more u haremu Ćabi, što ne mere u našoj džami? Braćo. Neki dan pustili su snimak, hođa u haremu Ćabi, uči kul huvallahu ehad allahu samed, ellezi lem jelid velem juled. I stao je snimak. Niko nije reagovao, niko nije popravio hođu. To je greška. Ja vjerujem da je taj insan nenamjerno napravio lapsus i proučio pogrešno kul huvallahu. A jel tu? Zato što je u haremu Ćabi i zato što niko od klanjača prisutni nije reagovao, jel to znači da sad treba učiti naopako kul huvallahu? Da treba dodati to? Hajde, bola. Uči se nako kako je objavljeno. Radi se nako kako je objavljeno. Ne nako kako neko sprovodi. Imaš problem, vrati se Allahu Dželešanu. Allah će uzdići tebi. Kaže Allah Dželešanu: illa men tabe wa amene wa amila salihan fa ulaike lahum jazaa'u ad-da'fi bima 'amilu wa hum fil ghurafati amin. Osim onih koji se pokaju, povjeruju, rade dobra djela, njima će biti umnogostručena nagrada, njima će se dati mnogo više nego što vrijedi ono što su uradili. I oni će biti u odajama dženetski sigurni. Pokaj se, povjeruj, radi dobro djelo i Allah Dželešanuhu će ti platiti mnogo više nego što tvoje djelo vrijedi. On će dati vrijednost djela. On će ga podići na stepen. I ako hoćemo, možemo naći potvrdu toma u mnogim drugim ajetima. Primjerici, kada Allah Dželešanuhu kaže: men amene o amele sa min zekerin au unsa wa huwa mu'min falanuhi wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. I zaista ćemo im dati spram najljepšeg što su uradili. Kad si bio najboljeg raspoloženja, najsvjesniji Allah Đelešanu, najprisutniji u svom dobrom dijelu, najviše si vjerovao da će Allah ga Đelešanu platiti. Sva dijela Allah Đelešanu diže na taj stepen. To povuče. I time nas Allah Đelešanu potiče da nastojimo svako svoje dobro dijelo koje smo uradili
da ga popravimo da bude bolje nego jučerašnje, kako bi sva ostala djela se povukla na taj stepen. He ljudi, ja hoću vama da dajem. Ja vas hoću da podignem. De samo, de vi krenite meni. A suprotno tome, kaže Allah dželešanu, inna munafikine fi derkil esfeli minen nar. Ajet koji stvarno budi strah u čovjeku. Koliko u mom ispoljavanju vjerovanja, u mom pokoravanju Allahu dželešanu ima iskrenosti, a koliko ima munafikluka. I onda Allah dželešanu kad govori o džehennemu, naši učenjaci, oni kažu, to je ko lijevak. I kaže, munafici su čep džehennemski. Nema ispod njih nikog. Oni su donji, skroz donji. Sve džehennemlije su iznad njih. Munafici su zadnji. Gori od iblisa. Gori od mušrika. Gori od svih ostalih nevjernika. A on izgovorio šehadet. Kada Allah Đelešanu, i da kamo i la salat, kamo kusala. Oni i klanjaju. Jest porijeno, ali klanjaju. Jura unen nas. Oni se pretvaraju radi ljudi. Mi smo sveli našu vjeru. Šta će ljudi kazati? Šta će reći ovaj, šta će reći onaj? Tobe, ja rabi, da mi Allah Đelešanu u grijeh ne upiši. Ali mi imamo osobinu. Hej, ja rabi, ti jesi milostivan, ti praštaš, ali šta će ljudi reći? Ja moram njima napraviti. Ja rabi, ne interesuje me kako ću ja s tobom, ti si milostivan, ti si dobar. Ali ljudi će mi hatori. Allah Đelešanu hoće da se pokorava njemu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. I kare za munafike i ura unad nas. Oni se pokazuju pred ljudima. Poteško je donijeti, jako često, poteško je donijeti ispravnu odluku. Hoću li Allahovo zadovoljstvo ili ću zadovoljstvo ljudi? Allah Đelešanu spušta munafike u najdublje, a kaže diže vjernike i učenje. De da vidimo šta nam je stalo. Hoćemo li biti dol ili ćemo biti gor? A gor smo koliko nam je stalo do Allaha, dol smo koliko nam je stalo do ljudi. Nea sredini i nea kako bilo. Allah Đelešanuhu daje dodatnu pažnju, ali isto tako i zapostavlja. I pogledajmo koga je Allah Đelešanuhu posebno pažnju prema njemu pokazuje, a koga Allah Đelešanuhu zapostavlja. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, inna Allaha yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi al-akharu wa yada'u bihi akharu akhari. Zaista Allah dželešanu ovom knjigom uzdiže ljude, ali isto tako i ponižava drugi. Ne mere se kazati da u Kur'anu ima ajeta koji su važili samo za određeni historijski kontekst. Takvi ljudi padaju kod Allaha Đelešanu. Padaju i oni koji kažu treba prilagoditi Kur'an današnjem vremenu. Ne mere ni taj čovjek proći. Ne mere. Jer on hoće da nešto što je golemo kod Allaha Đelešanu učini malenim. Učini beznačajni. Ne su. Kaže Hazreti Ebu Derda da je poslanik alejhi salatu vesselam
tumačeći ajet kule jeumin huve fi še'n, svaki dan on, Allah Đelešan, nečim djeluje. Pa kaže, min še'nihi, od njegovog djelovanja, jest da prašta grije, en jerfa zemben, wa jufriđu kerben, odgoni muku i belaj, wa jerfeu akuamen, wa jedau aharin, da jedne ljude uzdiže, a drugi obara. Pa nekog učini bogatu, ko to jučer nije bio, a nekog učini sirotinju, ko je danas bio bogat. To Allahu Dželešanu nije teško. Nije teško. On upravlja s njime. I on zna kako će nekog uzdignuti, kako će nekog obezvrijediti. Mi bi nekad htjeli da požurimo Allahu Dželešanu da on to kaže jedne prilike Hazreti Ebu Hanife, mopić, dječak, pa došli dehrije, pa raspravljaju o tome, o sudbina sve rješava tamo ovamo. I pitanje je bilo da se rekne šta Allah Đelešanuhu radi. Kad Ebu Hanife o tom dehri, gde si izi sa tog čursa, pa da se ja tu popnem, pa ću ja tebi kazati. I siđe dehrija, Ebu Hanife se gor popne, kare ovo Allah Đelešanuhu radi. Taki ko ti meće dol, a vaki ko ja meće gor. Bez imalo oholosti. Jer on je uvjeren u Allahu Đelešanuhu upravljanje svim svjetovima. Sljedeći hadis, kada je poslanik alihi salatu wasalam, ma nekasa, nukesa, malun min sadaka. Ne okrnji se i metak sadako. Niti će bit nanijeta nepravda nekom robu i on osaburi u njoj, a da mu Allah Đelešanuhu neće povećati ugled. Niti će se rob ponizit Allahu Đelešanuhu, Allahu se ponizit, a da ga Allah neće zbog toga uzdići. Ibn Ataullah Sekenderi, jedan od naših velikih i učenjaka, i pobožnjaka, i zahida, skromnih ljudi. Kaže on, pogledajte palmu, hurme. Hurma niči, slaže se. Koliko ona, kaže, visoka, a kako su joj sitni plodovi. I pogledajte kaj lubencu. Ona se je prostrla po zemlji, vlišna je ona žila, loza, a kaže je tako golem plod. Ona je, kaže, ko se uzdiže iznad ostalih ljudi, sitna je fajda od njega. Ali onaj ko je ponizan pred Allahom Đelešanuhu i ko se ne izdiže iznad ostalih ljudi, od njega je, kaže, golema korist. Pokušajmo u svom životu živjeti na takav način. Kad nekom nešto hoćemo da kažemo ili kad hoćemo da branimo određeni stav ili nešto, gdje da to činimo? Zato što nam je stalo do istine, ne zato što se radi o našem ličnom ćefu i našoj ličnom položaju. De, probajmo dokazati nešto. Onim argumentima koje je Allah Đelešanuhu dao kada je dao poslanik, alejhi salatu vesselam. Ne svojom pameću. Ne da bi se dodvorili drugim ljudima. Molim vas da razmišljamo na ovakav način. Ti hoćeš da se radi po tvom. Zaboravite. Malo prije smo citirali ajet. Ako imate problem, vratite se Allahu i njegovom poslaniku, ali je salatu wassalam, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ako vjerujete u Allaha i u ahiret. Zalike hajr wa ahsan ta'wila. To je najbolje i najljepše tumače. Sve gdje imamo problem, hajmo se vratiti Kur'anu. Hajmo se vratiti hadisu.
Hajmo se vratiti praksi ashaba. Bez obzira, kažem, da li nama odgovaralo u određenom momentu ili nam ne odgovaralo. Allah Dželešanu uzdiže istinu, obara laž, ona se pokaže kad tad. Allah Dželešanu uzdigne položaj vjernika, omalovaži nevjernika, bez obzira da li to bilo trenutno ili došlo malo kasnije. Ali vjernik stekne svoj ugled. Učen bi trebao da ima prednost. Doće vrijeme pred kijametski dan, kad poslanik alejhi salatu vesselam najavljuje to, gdje će se davati prednost neukom. Neukom, bezobrazno. Njemu će se davati prednost nad učenim. Otprilike mi živimo u to vrijeme, gdje se zapostavljaju učeni, čestiti, pošteni ljudi. O lopovima se priča da su nešto. O bezveze ljudima, o neukim ljudima se priča da su nešto. Helem nejsu. Allah Dželešanu pokaže opet gdje je čije mjesto. Isto tako, uzdiže svoje evlije, omalovažava svoje neprijatelje. Allah Dželešanu. Pa Allah Dželešanu mu pokaže i ko onoga do kome je stalo do Allahovog zadovoljstva, kao što pokaže i prokaže i onog ko slijedi samo svoj ćef, pa se osramoti kasnije. Samo mi imamo kratkoročno pamćenje. Ne želimo da pamtimo nadugo. Nisu. I kaže, u skladu sa ovim imenima, šta ona meni znači u životu? Hajmo pokazati važnost onoga što Allah Dželešanu kaže da je važno. A hajmo izbjegavati ono što Allah Dželešanu kaže da je nebitno. Hajmo bježati od toga. Ako ne mereš to, haj makar voli. Nek ti bude drago ono što Allah Dželešanu voli. A ostavi i preziri, nek ti je mrsko ono što Allah Dželešanu mrzi. Jer kaže, jedan od znakova iskrenog vjerovanja je volit ono što Allah voli, volit radi Allaha i mrzit radi Allaha. Kad mrzimo nešto, nemojmo mrzit čovjeka, nego mrzimo pojavu. Kad on popravi to stanje, mi njega moramo voliti. Kod nas je kontra. Mi mrzimo čovjeka bez obzira da li imao lijepi osobina ili ne imao. Pa kad ne moram ja to sve izvagati u sebi, upravo se treba školovati. Školovati u smislu trenirati. Da se ja naučim da slušam Allaha Dželešanuhu i da volim ono što on voli, a da mrzim ono što on mrzi. Da smatram malehnim ono što on rekao da je malehno, a da smatram važnim ono što Allah Dželešanu rekao da je važno. Ne što ja mislim da je važno, nego ono što Allah Dželešanu mu kaže da je važno. Nisu. Kažu, ko prouči 500 puta, ja hafid, izmirit će mu se potreba. Ne kaže se u koje je vrijeme. Ko ovo ponavlja, svaki dan uči određeni broj puta, ja preporučujem 101, a ako hoćeš više, uči više. Kao je, smanjit će mu se pritisak. I krvni pritisak, i pritisak koji on osjeća. E sad, ovdje ima interesantno jedno. Ja ću pit tablete. I pijem tablete godinama za smanjenje pritiska. Godinama pijem tablete za smanjenje pritiska. Jer je doktor rekao treba i pit i smanjit će se pritisak. Ako se kaže de uči, ja hafil, uči najmanje 101 puta svaki dan, smanjit će se pritisak, dođe čovjek, kaže ja probao 3 dana, ne smanjuje se pritisak, ja se opet vratio tabletama. Halo insanu, 10 godina si pio tablete. Svaki dan nije ti dotužilo i ne mereš bez njih. Nije ti se smanjio, pa on se to smanje.
Ovdje probao si 3 dana i ne vere više. Neće da se smanji. De probaj 10 godina, pa švit. Ne mora, ali nećeš 10 godina, niko neće toliko. Allah Dželešanu kaže da se uz zikr smiruje srce. Ja sam zikirio, neće. Nisi ba, de ustraj, de malo produži. Mi smo sveli naše ibadete, naše služenje Allahu Dželešanu na minimum. Najmanje treba 3 puta Subhan Rabbi al-Azim, Subhan Rabbi al-Ala, na ruku i na sečdi. Ako bi čovjek izgovorio, ako neko izgovori 5 puta, hava šta si odulio, puče mi nos. Ne merem ja toliko na sečdi. 3 put je dosta. Kad bi mu rekao čovjek, dosta si ti 3 kaške graha danas za ruček, da ne umreš od glada. Da ćeš za 3 kaške. Neću sjedat za sofu za 3 kaške. Ako neću pojest makar tanji, neću da probam sa 3. Ćeš 3 kaške. Sve ostalo povećava. Dovoljno ti je jedna zimska cipela. Jedne zimske cipele. Jedan par zimskih cipela. Ne, hoću ja da imam 3 makar. Ne znam ja kuću sve otići. Dovoljno ti 2 pantole. Hoću ja da imam 5. Dovolj, hoću ja da imam. Sve povećavamo. I sve hoćemo da imamo više. Dovoljna ti je jedna žena u životu koja rekao, Allah, da imam pravo 4. I ovo je. Dovoljno je 3 put Subhana Rabija Lazim. To je minimalno. Ali da ako rekneš 5 puta, još je ljepše. 7, 9, 11, 17 puta, još bolje. Aha, ne idi dalje. Dosta je 3 puta. Ali orođe naš čef u pitanju, tu se ne zadržava na minimalu. Ko hoće da bude siguran od zulumčara, nek 70 puta izgovara ja Rafija. Ja molim uzvišenog Allaha Dželešanu da neprijatelje svoje i njegove vjere i neprijatelje njegovi iskrenih robova Allaha Dželešanu mu ponizi i omalovaši. I molim uzvišenog Allaha Dželešanu njegovim imenom Jarafija da u nama podigne osjećaj vrijednosti vjere. Da Allaha Dželešanu podigne naše deređe. Da Allaha Dželešanu podigne naša dobra djela. Na stepene na koje je podigu onim svojim robovima kojima on zadovoljen. Amin. Kulka unihada. Ostavku u lalima. Wassalamu alaikum.